Predsjednik Mešijata islamske zajednice u Srbiji, muftija dr. Mevlud Efendija Dudić, u pratnji muftije Novosadskog Nedžad Efendija Hasanovića, posjetio je gradonačelnika Novog Sada, gospodina Milana Đurića. U prijatnom razgovoru muftija Dudić se zahvalio gradonačelniku na nesebičnoj podršci koju pruža muftijstvu Novosadskom i svim muslimanima na području grada Novog Sada. Muslimani u Novom Sadu su sigurni, poštovani i uvaženi. Također, bilo je riječi o nastavku dobre saradnje te izgradnje Islamskog edukativnog centra. Domaćin se složio da je neophodno da muslimani Vojvodine imaju takvo nešto. Bilo je govora i o drugim edukativnim projektima koje je grad Novi Sad spreman da podrži i finansira.